Draga braćo, cijenjeni džemate, mi se od tebe ne bi trebali odvajati, govorili su ashabi poslaniku Muhammedu alejhi selam, jer ćeš ti na budućem svijetu biti iznad nas, pa te nećemo moći viđati. Bio je ovo povod. Ovakvo razmišljanje ashaba bijaše povod da Allah dželešanuhu objavi ajet: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. Ko se bude pokoravao Allahu i poslaniku, Allah dželešanuhu će mu dati da bude u društvu onih kojima je blagodat veliku podario, poslanika, pravednika, šehida i dobrih ljudi. A divno je to društvo. Uslov da se u ovo odabrano divno društvo na svijetu budućem uvrstimo jest pokornost Allahu dželešanuhu i njegovom poslaniku. Ta se pokornost prije i iznad svega postiže izvršavanjem tri vrste obaveza koje nam Allah dželešanuhu u dužnost stavlja. Prve su obaveze prema Bogu. Allah dželešanuhu je ljudima blagodati neizbrojive dao, podsjećajući nas na te blagodati koje uživamo, kaže nam: ve in te udu nijamete Allahi la tuhsuha. Kad biste brojali blagodati koje uživate, tome broja nema. Od nas traži zahvalnost. A ta se zahvalnost prije i iznad svega iskazuje seđdom. Muslim bilježi u sahihu da je jedan ashab zanoćio kod poslanika. Prije poslanika je ustao na sabah, pripremio poslaniku vodu za abdest i ostalo potrebno za namaz. A poslanik primijeti na njemu kao da bi ga nešto pitao. Pa mu reče poslanik: pitaj me. A ashab reče: mogu li ja, poslaniče, biti s tobom u dženetu? Poslanik mu reče: redovno čini seđdu i bit ćeš sa mnom u dženetu. Mi se od tebe, poslaniče, ne bi trebali odvajati. Jer ti ćeš na svijetu budućem biti iznad nas, pa te nećemo moći viđati, govorili su ashabi poslaniku, a Allah dželešanuhu objavio: pokoravajte se Allahu i poslaniku, pa ćete biti s poslanikom. Mi danas, poučeni objavom i poslanikovom praksom, mi danas kad se, a posljednja je džuma u Rebiul Evelu, s mjesecom mevluda opraštamo, a željni poslanikovoga društva na svijetu budućem uzvikujemo: o seđdo, mi se od tebe ne bi trebali odvajati, jer ti nas sigurno vodiš u društvo poslanikovo, sigurno nas vodiš da kraj džennetskog vrela Havd uživamo vječno. 40 je rekjata namaskih u toku jednoga dana. Unutar tih 40 rekjata namaskih, 80 je seđdi. Na svakoj izborimo: Subhane Rabbijel e'ala, slavljen i uzvišen je gospodar naš. I čineći tu seđdu. A seđda nije sama po sebi cilj, ona ima zadaću. I čineći tu seđdu, preuzimamo obavezu slavljenog i uzvišenog slušati, njemu se pokoravati i ponašanjem svojim, ahlakom svojim, vjeru živeći, zaslužiti da poslaniku budemo na sudnjem danu najdraži i najbliži. Jer rekao je on sallallahu alejhi ve sellem: između vas meni najdraži i najbliži na sudnjem danu će biti onaj koji je ponašanja najljepšeg.
osim obaveza prema Bogu. A da bismo u to društvo odabrano, divno društvo poslanika, pravednika, šehida i dobrih ljudi na danu sudnjem uvrstili se, trebamo ispunjavati i obaveze prema sebi. Te obaveze Allah Dželešanuhu sažima u ajet Ja ejuhellezine amenu alejkum enfusekum la jedurrukum endale izehtedejtum. O vjernici, brinite se o sebi. Neće vam nauditi oni koji su zalutali ako ste na pravom putu. Ibn Abbas radijallahu anhuma tumačeći ovaj ajet kaže kao da je Allah Dželešanuhu rekao: O robe moj, ako mi budeš poslušan u onome što sam ti naredio i kloniš se onoga što sam ti zabranio, ti se tada brineš o sebi i od neprijatelja štitiš. Opisujući one koji su rođenja poslanikovoga savremenici, ali i misije njegove, a objavljeno ne žive, Allah Dželešanuhu to čini ajetom: ako ih upitaš ko je stvorio nebesa i zemlju i ko je upokorio sunce i mjesec, sigurno će reći Allah. Pa kuda se onda odmećete? Oni znaju ko je stvorio njih. Oni znaju ko je stvorio sve. Oni znaju ko upravlja svim, ali se ne pokoravaju stvoritelju. Drugome se pokoravaju. Kipovima kojih je u Kjabi u vrijeme poslanikovog rođenja i misije njegove sve do oslobađanja Meke 360 oni žrtvu prinose i klanjaju se. Ako bismo tražili kuranski ajet kojim bi danas opisali mnoge između nas, mnoge od pejgamberovoga umeta, ako bismo tražili ajet kuranski s kojim ćemo danas opisati čovječanstvo, istim ajetom bi mogli. Mi znamo ko je stvorio nas, mi znamo ko je stvorio sve, a kome se klanjamo, a kojom stazom idemo. Da li je vjera samo doći na džumu? Da li je vjera samo biti svjestan kelime i šehadeta? Zbilja, kome se to mi klanjamo ako poslije džume odemo u grijeh? Kome se klanjamo? Evo, poslije džume odeš u kladionicu. Ti znaš da je Allah stvorio nebesa i zemlju. Ako te upitamo ko je stvorio nebesa i zemlju, reći ćeš Allah. A ko je upokorio sunce i mjesec? Pa reći ćeš Allah. Pa kuda se onda odmećete? Kome to mi, nakon što se zdravi, sahrane dovoljno i sigurni u svome domu probudimo, klanjamo, ako sabah ne klanjamo? Mi danas, poučeni objavom i poslanikovom praksom, mi danas kad se s mjesecom mevluda, a posljednja je džuma u Rebiul Evelskom mjesecu, opraštamo, uzvikujemo, brinut ćemo se o sebi. Naređeno ćemo živjeti. Zabranjenog ćemo se kloniti. I tako blizine onih koji su od poslanika daleko štititi. Jer mi poslaniče, ne bi se trebali od tebe odvajati. Na sudnjem danu bit ćeš iznad nas, nećemo te moći viđati. A Allah Dželešanuhu objavi: pa pokoravajte se Allahu i poslaniku i bit ćete s poslanikom. A da bi se pokoravali Allahu i poslaniku, potrebno je da izvršavamo i obaveze prema drugima. Te obaveze Allah Dželešanuhu je sažeo u ajet: ve te avenu alel birri ve takva.
Velate avenu alel ismivel udvan. Pomažite se u dobročinstvu i bogobojaznosti. Nemojte se pomagati u grijehu i neprijateljstvu. Poslaniče, mi hoćemo biti s tobom. Kao da je on, sallallahu alejhi ve sellem, primijetio na nama da hoćemo da ga nešto u ovom Rebiul Evelskom mjesecu pitamo. Pitajte me, reče nam. Možemo li mi, poslaniče, biti s tobom u dženetu? Sa mnom ste, ako ste muslimanu brat, odgovara nam poslanik. Jer rekao sam vam ja, el muslimu ehul muslim. Musliman je muslimanu brat. Ne okreće mu leđa, ne izdaje ga, ne ostavlja ga na cjedilu. Zamislite kada su oni mušrici naoružani i dobro organizirani krenuli da pokore Medinu, pa uslijedit će bitka na Uhudu. Zamislite da je poslanik na brzinu sakupio ashabe i rekao im, ajmo u džamiju da učimo dove da nam Allah Dželešanuhu pomogne. Ha? Da li bi mi uopće danas ovdje činili seždu? Šta danas radi umet? Uči dove. Uči dove. A današnja umetska dova je u stvari izraz nemoći toga umeta. Sa mnom si, veli poslaniče. Poslanik nama veli, sa mnom si. Ako si svjestan da kad pritrčiš u pomoć svome bratu i sestri, vrijednije je to kod Allaha Dželešanuhu nego da mjesec dana sjediš u džamijskom itikafu. Akcija, djelo. Sa mnom si, ako si dobar muž. Sa mnom si, ako si savjesna i odgovorna supruga. Poslaniče, možemo li mi biti s tobom u dženetu? Pa sa mnom si, veli poslanik, ako si dobar učenik u školi. Sa mnom si, ako si savjestan i odgovoran student. Sa mnom si, ako si dobar komšija. Sa mnom si, ako si savjestan i odgovoran džematlija. Sa mnom si. Ako domovinu voliš služeći joj. Mi danas, poučeni objavom i poslanikovom praksom, mi danas kad se s mjesecom mevluda opraštamo, a željni poslanikovoga društva i vode sa dženeckog vrela havd, uzvikujemo, bit ćemo pokorni Allahu i poslaniku. Kako bismo u to divno društvo se nastanili, društvo poslanika, pravednika, šehida i dobrih ljudi? Jel ti neko stoji na putu da kreneš u to hasune refika, divno društvo? Poslanik Muhammed alejselam se rodio u Rebiul Evelu, ali je, braćo, u ovom istom mjesecu i na ahiret preselio. Prije nego je preselio, nama je oporuku ostavio, rekavši nam, terektu fiku ma intemesektum bihi len tadillu ba'di ebeden. Ostavljam vam ono čega, ako se budete držali, nećete nikad zalutati. Ostavljam vam Allahovu knjigu. Eno vam je kod kuće na polici. Ostavljam vam moj sunet. A to vam je ta Allahova Dželešanuhu knjiga u praksi. Vidite, braćo, govori nam poslanik, a kaže ashabima, ja sam poželio moju braću, on je nas poželio. Možemo li biti s tobom u dženetu, poslaniče? Ja sam to živio, govori nam poslanik. To što vam ostavljam, ja vama to ostavljam uživo. Ostavljam vam svjetlo koje sija noću kao i danju. Pokazujem vam put koji vodi meni u društvo. Ako mi budemo ustrajni na tome putu koji se Sirati Mustekim zove, neće poslanik biti iznad nas,
već ćemo mi biti s njim. Uzvišeni Bože, osnaži naš iman i našu ljubav prema poslaniku pretvori u djelo. Amin.